Poštovani gospodine predsjedniče Republike, teži puta 4, sisteme trupne PVO Pansars i Mistral 3+, protiv oklopne sisteme Kornet, robotizovane platforme Mali Miloš i samohodne... ...praćaju terena, razumiju let, nakon čega su izvršili razdvajanje i skakanje na visinu... Pratimo pažljivo i naša vojno-obaveštajna agencija i generalštab i mene izveštavaju na dnevnom nivou o događajima u Ukrajini, o tome na koji način, kojim sredstvima se vodi taj rat, morate da budete, da pratite i sve ono što je najpotrebnije na samom ratištu i zato možete i ovde da vidite ono što je od velike koristi. Darko Jevtić, Tanjuk, prvo pitanje.